Automobil je udario dijete dok se igralo na ulici u Zvorniku oko 14 časova. Dijete je prebačeno u Zvorničku bolnicu gdje su mu konstatovane lake tjelesne povrede. Policija je izvršila uviđaj navodeći da je u saobraćajnoj nezgodi učestvovalo teretno motorno vozilo marke Kedi i maloljetni pješak. Protiv vozača, čiji su inicijali ZP, bit će podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka, saopšteno je iz Policijske uprave Zvornik.